vi, gospodo iz sadašnje bivše zakonodavne izvršne vlasti, danas vapimo glasom koji je Siniša Glavašević vapio iz podruma Vukovarske bolnice, ali uz humanije uvjete, u miru, uz ogorčene poljoprivrednike, uz ogorčenu mladost cijele Hrvatske koja u državi bez dna propada i hvatajući se za grančice države spasa odlazi od nas, zakidaju nas za svoju mudrost, za svoje znanje, ostavljaju lijepu našu jer nemaju uvjeta za kvalitetne temelje svoje budućnosti. Gospodo, danas kao naši branitelji ono ratno doba, zajedno sa svima nezaposlenima, zajedno sa svima firmama u stečaju, zajedno sa razočaranom i nezaposlenom nacijom koja živi na rubu egzistencije, optužujemo vas, gospodo, jer uvozite hranu kojom se razbacujete i sve ono radi čega naši poduzetnici propadaju i ostaju bez posla, a slavonska polja vape zapuštena. Optužujemo vas, gospodo, iz vlade, jer dovodite strane stručnjake dok naši odlaze u druge države. Optužujemo vas, gospodo, jer se razbacujete hranom dok naši nezaposleni gladuju. Optužujemo vas, gospodo, jer otvarate trgovine, a zatvarate tvornice koje su temelj pokretljivosti države. Optužujemo vas, gospodo, zbog zanemarivanja temelja stvaranja Svete Republike Hrvatske, zbog zanemarivanja domovinskoga i obrambenog rata u kojem su za bolje sutra naše domovine izginula i nestala 21 tisuća hrabrih vitezova. Tih hrabrih domoljuba koji su okrutno ubijeni i ukopani u temelje stvaranja naše domovine za koju vi ne marite. Optužujemo vas, gospodo, jer ste zanemarili svoje građane i povodite se vlastitim ambicijama i idealima. Ukazujemo vam, gospodo, da je do sada bilo puno vaših propuštenih prilika da nam stvorite život dostojanstven pobjednika u nametnutom ratu i agresiji u gradu kojeg s obećanjima pohodite svake obljetnice. Ne dopustite si propustiti zadnju priliku u kojoj nam možete dokazati da smo zaista pobjednici i u kojoj možete ispraviti barem dio tolike nanesene nepravde. Okrenite kotač koji je krenuo prema uništenju svega izgrađenoga, svega što smo mi Vukovarci gradili do danas u toleranciji i neimaštini, ne samo radi dosadašnjih žrtava koji su vas toliko zadužile, ne samo radi nas, nego zbog naše djece i njihove budućnosti. I upozoravamo vas, gospodo, kako ovim vašim činom postoji mogućnost novih sukoba, ali vi ćete biti krivci. Upozoravamo vas, gospodo, kako građani Republike Hrvatske nisu neobrazovani i da vam ovim putom odlučno govore, zakoni se moraju poštovati i u svim svojim člancima, ne samo onima koji pogoduju određenima, a zakoni ne govore samo o pravima, nego i o mogućnosti ukidanja tih prava. Javno vam pokazujemo, gospodo, naše neslaganje, naše nerazumijevanje, našu nesnošljivost. Naš glas većinskog naroda, a vi, gospodo, odlučite hoćete li nas prodati i uvažiti, hoćete li stvoriti idealnu zemlju mogućnosti ili uništiti svaku mogućnost za boljitkom i napredovanjem. Upozoravamo vas, gospodo, iz zakonodavne izvršne vlasti. Ako se oglušite na naše zahtjeve i u dogledno vrijeme pozitivno ne odgovorite na naše zahtjeve, biti će dovoljno samo da otvorite prozore vaših toplih i ugodnih ureda i gledat ćemo se oči u oči ga jednoj, a nas puno više. Da,
oči u oči, vi na jednoj, a nas puno više na drugoj strani Markova trga u našoj metropoli u Zagrebu. I na koncu, ogorčeni i odlučni, ponovo ustajemo i krećemo iz Vukovara, u kojima je danas cijela Hrvatska, iz grada temelja stvorene, slobodne i neovisne Hrvatske, i glasno kličemo, ne damo vam uništenje naših snova, ne damo vam uništenje naše Hrvatske, a prvenstveno, gospodo, ono davno izgovoreno, sada ponovno iz svega glasa ponavljamo, ne damo vam, ne damo hrvatski Vukovar!